Rad predstavlja širu analizu investicionih uslova u Srbiji i predlaže nove mere kojima se uslovi za privlačenje direktnih investicija mogu poboljšati. Rezultat ovog rada na neki način je naš zajednički rad sa mojim kolegama na stvaranju jednog nove strategije razvoja slobodnih zona u Srbiji, tako da će delovi toga rada i ući u strategiju koja treba da usvoji Vlada Republike Srbije. Tako da slobodna zona Pirot na neki način daje doprinos razvoju i onome što je moderno u svetu u ovom trenutku za najbolje slobodne zone. Kostić ističe da je investiciona klima u Srbiji dobra, ali ima mogućnosti za njeno poboljšanje. Cilj treba da bude da direktne investicije, bile one da su strane ili domaće, treba da budu potpuno podržane od strane i države i grada, a kod nas i slobodnih zona. Tako da na jednom mestu investitori mogu da dobiju sve vrste pogodnosti, na jednom mestu mogu da dobiju sve usluge, da to postane jedno mesto one-stop shop, što se na neki način popularno kaže, i da time oni se posvete svom osnovnom poslu, a sve ostale druge sporedne aktivnosti kao što su logistika, pretovari, organizacija transporta, špediterske usluge i sve u međunarodnoj organizaciji transporta povere nekom drugom. U Evropskoj uniji trenutno postoju 82 slobodne zone. Porez na dobit plaćaju oni koji su već uposlili ljude i rade i prave dobit. Ukoliko bi njihovi motivi bili da dođu u neki grad kao što je Pirot ili u slobodnu zonu Pirot ili u neki drugi deo Srbije, njihov motiv bude to što će biti oslobođen od poreza na dobit kao što je drugim zemljama, na primjer u Makedoniji, onda u svakom slučaju i tu meru trebamo primeniti. Reći vam primjer Poljske koje ima specijalne ekonomske zone, njih 14 u granicama, znači usred Evropske unije, oni daju poreske olakšice svim kompanijama koje žele da urade direktne investicije, naročito u proizvodnju. Tako da imaju celu grand šemu kako u svojim specijalnim ekonomskim zonama oslobađaju takve kompanije od poreza na dobit. Dodatne olakšice slobodne zone primjenjivaće do ulaska u Evropsku uniju, što povećava konkurentnost u odnosu na zone koje su u zemljama Unije.